Pa iza nas je redovna skupština Crvenog krsta koja je održana u maju mjesecu, a ispred nas u ponedeljak je vanredna skupština Crvenog krsta i sad se mnogi pitaju verovatno zbog čega je to tako. To nije tako samo kod nas, nego je to tako na teritoriji cele Republike Srbije, pošto su u pitanju izbori na svim nivoima. Naša skupština će početi redovno od izbora radnih tela, i onda krećemo sa verifikacijom mandata novih članova skupštine zbog toga što uvek u četiri godine dođe do nekih promjena, pa tako i ove godine. Znači, imat ćemo verifikaciju mandata za period 2018. do 2022. I onda upoznajemo skupštinu sa planovima rada za isti taj period, za period koji je iza nas i za period koji nam sledi do 2022. godine. Zatim moramo usvojiti poslovnik o radu skupštine za isti taj period, jer normalno kako se razvija društvo, tako dolazi i do promjene i uvijek imamo nekih promjena. Glavni cilj ove skupštine je izbor mandata nas u kompletnom delovanju rada skupštine, to je izbor upravnog odbora Crvenog krsta, nadzornog odbora, predlog za imenovanje predsjednika Crvenog krsta, zatim sekretara Crvenog krsta i davanje predloga članova naše skupštine za predlog za mandate na nivou pokrajine, a to je za izbor predsjednika i sekretara Crvenog krsta na nivou pokrajine Vojvodine za isti period od 2018. do 2022. Znači, da rezimiram, na nivou cele Republike pa i kod nas u Šidu biraju se predsjednici i sekretari i sva druga tela, počev od upravnih nadzornih odbora i otprilike, evo, tako će biti svugde pa i kod nas u Šidu.